drugari, srećan Uskrs. Ja da čekam ponovo da se družimo i da igramo zajedno u našem kudu, Tucović. Topli pozdrav vama svima što vas u toj kući ima. Da ste svi živi i zdravi i da se Vaskrs večno slavi. Da vas prati blagoslov večni i da su vam svi praznici srećni. Hristos Vaskrse. Pozdrav. Vajstinu! Voskrese! Srećan Uskrs! Ćao, drugari! Ja dočekam da krenu probe i da se vidimo. Srećan Uskrs! Hristos Voskrese! Želimo vam srećan Uskrs! Ćao! Ćao, ćao! Da smo živi i zdravi još godina 100. Svim prijateljima želimo srećan Uskrs. Hristos Voskrs. Dragi prijatelji, jedan veliki pozdrav uz iskrene želje da predstojeći praznik provedete u zdravlju i sreći u društvu svojih najmilijih. Hristos Vaskrs! Ćao svima! Srećan praznik vama i vašim porodicama. Ostanite kod kuće i čuvajte jedni druge. Svi jedva čekamo da ova situacija prođe, ali budite strpljivi. Biće vremena da se sve nadoknadi, sada cenite to vreme koje imate sa svojim najvoljenijima i uživajte u najradosnijem hrišćanskom prazniku. Ljubimo vas! Kad Uskrs dođe, jaja se šaren, plava, žuta, crvena, u kući kod me. Kad Uskrs dođe, raduju se deca, a na ljusci sličica nasmejanog zeca. Šarene se jaja, u korpici sjajna, Uskršnja mi jaja, lepa ko tajna. Hristos Voskrese! Srećan Uskrs! Hristos Voskrse! Mir, sreću i radost na današnji dan svima želi porodica Nikolić. Sve najlepše. Ćao. Poljubac. Poljubac. Zdravo, nadam se da ste dobro. Želim vam srećan Uskrs, da budete zdravi kao ova limonada i da budete sočni i slatki kao ova čokolada, a posle karantina će da se pije ova pina kolada. Želim vam srećan Uskrs. Hristos Voskrese, sve najbolje svima. Hristos Voskrse! Srećan Uskrs! Srećan Uskrs! Volimo vas! Volimo za vas! Srećan Uskrs, drugari! Ćao, drugari! Hristos Voskrse! Srećan Uskrs i od nas! Ćao, društvo! Samo znate, dok radimo sve ovo, mislimo na vas, i ona i ja. I mislim kako imate sreće što se nećemo okupiti na Tucijadi, nažalost, ovaj, da vas razbijem opet, ali dobro, Bože moj, bit će prilika idućih godina. Ovaj, i tako, i, a da, srećan Uskrs i ostanite kod kuće. Vidimo se. Ćao! Ćao! Hristos Voskrse, drugari, da ste živi i zdravi. Ljubimo vas. Svim našim prijateljima, srećan Uskrs je stara kog sreći stara. Srećan Uskrs, volim vas. Svim članovima Tucovića, Hristos Voskrese. Srećan Uskrs. Srećan Uskrs. Želim svim svojim prijateljima sa kojima sam provela 8 godina na daskama koje život znače. Obišla jednu trećinu sveta, proživela i doživela nezaboravne momente koje ću pamtiti ceo svoj život. Da ne kažem da ste mi ulepšali život, pošto to istina. Želim da ovaj veliki hrišćanski praznik proslavite svojim porodicama u zdravlju, miru, radosti i blagostanju. Hristos Voskrese, ljubi vas puno i voli vaša Serita. Ćao ljudi, želim vam srećan Uskrs.
Želim vam sve najbolje, uživajte sa svojim porodicama, čuvajte se, budite zdravi, srećni i nasmijani. Ljubav vas puno i voli vaš uk. Srećan Uskrs! Srećan Uskrs! Drugarima iz Tucovića. Veliki pozdrav od Đekića. Ćao! Ćao! Ćao, drugari. Evo, ja sam rešio da ove uskršnje praznike provedem u mojoj rodnoj zemlji, kao što vidite. Da, naravno, poveo sam i svoju porodicu sa mnom, evo i oni su tu. Evo ih. I oni žele da poželimo. Mi hoćemo da vam poželimo srećan Uskrs, puno zdravlja, sreće i da se uskoro posle svega ovoga vidimo u nekoj normalnoj situaciji. Ćao, drugari. Ćao. Srećan vam Uskrs. Budite mi uvek vedri, lepi i nasmejani. Pre svega zdravi. Pa se vidimo kad cijelo ovo ludilo prođe. Tako. Hristos vaskrse. Živjeli. Živjeli. Hristos vaskrese. Srećan Uskrs, budite nam zdravi i nasmejani. Ćao, drugari. Nadam se da ste dobro. Srećan vam Uskrs i vidimo se kad sve ovo prođe. Dragi prijatelji, srećan Uskrs. Hristos vaskrese. Drugari, srećan Uskrs. Ljubimo vas, Elena i ja. Voli vas? Uskrs. Srećan Uskrs. Ćao. Ćao. Hristos vaskrese. Srećan Uskrs. Neka najjače jaje pobedi. Najjače jaje pobedi. Tako je. Srećan Uskrs, Hristos vaskrese. Sve najbolje želim mojim prijateljima. Kulturno-medicinsko društvo Dimitrije Tucović i nije bitno gde smo, bitno da ćemo ponovo biti zajedno, da ćemo ponovo igrati. Hristos vaskrse! Srećan Uskrs svima! Šaljamo vam puno, puno pozdrava i želimo vam sve najlepše i ljubimo vas puno iz daleke Kanade. Ćao! Ćao, drugari! Srećan Uskrs! Hristos vaskrs, srećan Uskrs, sve najbolje drugari i jedva čekamo da vas vidimo. Ćao! Srećan Uskrs svima. Nadam se da ćemo da se vidimo skoro. Hristos vaskrse. Srećan Vaskrs svima. Vidimo se uskoro. Ćao, društvo, nam mnogo nedostajete. Nadamo se da će ovo brzo proći. Hristos vaskrs. Srećan Uskrs. Srećan Uskrs. Svima sve najlepše, nedostajete nam. Ja očekam da se vidimo, volimo vas. Ćao, pozdrav svima, uživajte. Dragi prijatelji i porodica, srećan vam Uskrs. Uživajte u praznicima. Hristos vaskrs. Srećan Uskrs, volim vas sve i jedva čekam da se sve ovo završi i da nastavimo naše druženje. Ćao! Srećan Uskrs svima, mnogo mi nedostajete i jedva čekam da se vidimo. Volim vas! Srećan Uskrs, želim vam sve najlepše da lepo provedete ovaj praznik, da budete srećni i veseli. Ćao! Srećan Uskrs, drugari, želim jedan mali zeku. Volim vas za sve. Ćao svima, srećan Uskrs. Srećan Uskrs svima, čuvajte se i budite zdravi.
Ćao drugari, matorani, veterani, rekreativci, kako god da se zovemo. Nisam verovala ćete mi ovoliko nedostajati, ali vi ipak nedostajete. Nadamo se skorom viđenju. Do tada ostani kod kuće. Srećan Uskrs!